U znak sećanja na 12. mart 2003. kada je izvršen atentat na tadašnjeg premijera Srbije i predsjednika Demokratske stranke Zorana Đinđića, članovi opštinskog odbora Demokratske stranke u Staroj Pazovi su na trgu koji nosi njegovo ime pored spomen ploče položili cveće i zapalili sveću. Mi se prisjećamo onoga što je Zoran Đinđić govorio pre, dakle, 13, 14 i 15 godina, ideala koji je on pričao, dakle, o Srbiji kao zemlji Europske unije, a ne o Srbiji kao zemlji ratova, sankcija, bede i slično. Demokratska stranka, opštinski odbor, dakle, Stara Pazova već 13 godina zaredom u ime, dakle, Zorana Đinđića obeležava godišnjicu njegovog tragičnog ubistva, dakle, na trgu koji nosi ime dr. Zorana Đinđića, jer to je naša obaveza prema čoveku, prema vizionaru i prema predsjedniku Demokratske stranke. Cveće je uz prisustvo članova položio Blaža Popović, predsjednik opštinskog odbora Demokratske stranke.